Radovi na rekonstrukciji gradske pijace u Užicu počeli su prošle godine. Prva i druga faza su završene, a za treću, tačnije za natkrivanje cele zelene pijace, nedavno je raspisan tender. Ono što je važno da napomenem, ukupna površina koja će biti natkrivena je 1274 metara kvadratna i bit će ugrađeno oko 40.000 tona čelika. Nakon ove rekonstrukcije Užice će dobiti jedan savremen pijac sa mnogo humanijim i boljim uslovima kako za kupce, tako i za prodavce. Dakle, kao i veliki evropski gradovi, Užice će imati najsavremeniju tržnicu. U zelenu pijacu grada Užica u proteklom periodu uloženo je oko 86 miliona dinara, a direktor javnog komunalnog preduzeća Bioktoš naglasio je da će pijaca praktično imati tri nivoa. Tu će biti u sklopu iz ulice Dimitrija Tucović fontana, znači klupice oko fontane, sve ono što zahteva savremene pijace. Što se tiče tezgi na pijacu koje su sada kakve su, znači sada će se izgraditi takozvani stolovi tezgi, znači neće biti sa ovim krovovima koji su sada, jer će pijaca biti natkrivena, neće kisnuti, bolji uslovi za rad, ljudi koji prodaju na pijacama, prvenstveno za naše poljoprivredne proizvođače. Vrednost treće faze radova na rekonstrukciji zelene pijace iznosi 40 miliona dinara, a rok za završetak radova je 120 dana.